Košarkaši Crvene zvezde dočekuju Fenerbahče u petak u 20 časova u dvorani Pionir u meču drugog kola grupe E top 16 faze Evrolige. U Zvezdi kažu da su spremni za okršaj, a dnevne ulaznice za ovaj susret dele se na kašičicu, s obzirom da je u utorak okončana prodaja polusezonskih karata, a Zvezda do 15. februara sve svoje utakmice igra u Pioniru, koji je kapaciteta 6.500 mesta. Nakon Fenerbahčea, košarkaši Crvene zvezde bit će domaćini i u susretima protiv Unikahe 21. i Lokomotive 28. januara.